Javno preduzeće vodovodi kanalizacije iz Pirota i Rudarsko-geološki fakultet iz Beograda uspešno sarađuju već 15 godina. Potpisivanjem sporazuma o tehničko-poslovnoj saradnji, u kojoj je uključen i grad Pirot, ta saradnja će biti podignuta na viši nivo. Sa Rudarsko-geološkim fakultetom iz Beograda sarađujemo već dugi niz godina. Da, jedan od projekata je bio svakako i potencijalno izvorište vode na Sarlahu koje smo radili, a bukvalno zadnjih meseci ono što je aktuelno i što smo radili je sanacija bunara u selu Petrova, gde smo imali veliki problema kada je u pitanju vodosnabdevanje ovog sela i gde su predstavnici fakulteta uzeli aktivno učešće u saniranju ovog bunara. I ono što pokušavamo da rešimo, to je vodosnabdevanje sela Jalbotina. Tamo nema dovoljno vode, tokom leda ljudi nemaju vodu, znači hoćemo i da tamo uradimo jednu istražnu bušotinu i da rešimo taj problem. Kako istakao profesor Saša Milanović sa Departmana za hidrogeologiju, sporazum je značajan i za Rudarsko-geološki fakultet zbog naučnih istraživanja. Mi stvarno imamo već zadnjih 10-15 godina odličnu saradnju kako u ovim tehničkim stvarima koji se odnosi na pitanje rešavanja vodosnabdevanja, tako i u nekim stvarima koji su nama isto bitne, recimo u nekim naučnim istraživanjima, tako da smo pre 10 godina imali zajedno sa vodovodom i opštinom jedan veliki projekat koji se tiče klimatskih promjena i uticaja na vodosnabdevanje, međunarodni evropski projekat i još mnogo takvih projekata, upravo, da kažem, u nekom smislu očuvanje i zaštitu resursa kako Stare planine, tako i cele Pirotske opštine. E pa onda taj se sporazum zapravo nadovezuje na svu tu našu saradnju i, da kažem, i produbljuju u ovom tehničkom smislu gde zajedno radimo na rešavanju problema vodosnabdevanja nekih sela, kao što je direktor spomenuo. Što se tiče projekta u selu Petrovac, on je pri samom kraju. Rezultati su dobri. Za projekat u selu Jalbotina urađena je prva faza. Tek treba da se urade istraživanja na terenu. Kako je naglasio profesor Milanović, Pirotski kraj je bogat vodama, pre svega zahvaljujući Staroj planini. Zato je jedan od postulata sporazuma koji je danas potpisan zaštita i očuvanje prirodnih resursa, jer Stara planina ima kvalitetne i podzemne i površinske vode i to blago treba sačuvati, zaštititi i ostaviti za buduće naraštaje.